Brojne zastupničke kritike stigle su na račun rada preduzeća iz oblasti komunalne privrede. Najviše ih je upućeno rukovodstvo vodovoda i kanalizacije. Raspravljalo se od gubitka vode u sistemu do onih materijalnih, a za neke je sporan i način implementacije višemilijonskog EBRD kredita. Kritike stižu i od dijela parlamentarne većine. Iz SDP-a očekuju od svojih partnera da preuzmu odgovornost za resore koji su dobili, a da li će to eventualno podrazumijevati i smjenu pojedinih upravljačkih struktura. Meni je jasno da su ovo posljedice 25 godina nemara i neulaganja u komunalna preduzeća, apsolutno mi je to jasno. Ali već evo je ovo druga godina mandata nekih od direktora gdje su oni morali pokazati malo veću inicijativu i da imaju konkretni plan šta zahtijevaju od skupštine, šta zahtijevaju od vlade da bi ispunili cilj.